Iznenađujuće je to što su optužnice javno saopštene neposredno pred odlazak u Vašington na nastavak dijeloga Beograda i Prištine od kog se očekivalo nešto od krucijalnog značaja za buduće odnose dveju strana, ocenjuje Ljubomir Stanojković. U izjavi za radio televiziju Puls podsjeća da su tokom oruženih sukoba na Kosovu zločini činjeni na obe strane, ali da se sada otvara pitanje i odgovornosti albanske strane. Ako se previše priča, pogut ovdje na Kosu, o žrtvama kosovskih albanaca, o tome da su vojne snage i paramilitarne snage iz Srbije činili neke zločine, činili neke zločine, E, dolazi moment kada će mnogo više da se priča i za drugu stranu, pre svega da je i Ostopilačka vojska Kosova, odnosno njeni članovi činili razne vrste zločina prema pre svega neobanskom stanovništvu kada su primili Srbi a i, i Romi, jedan malo veći broj Roma. Optužnice protiv Tačije i Veselija imaju snažan politički odjek na Kosovu i sigurno će uticati na stabilnost nove vlade Abdullaha Hotija. Novi kosovski premijer, otkazujući posjet u Vašingtonu, napravio je politički manevar kako bi izbjegao odgovornost za eventualne krucilne odluke. To je jedan od nekih taktičkih poteza gospodina Hotija i kada je u pitanju njegova pozicija kao predsjednika vlade, on je verovatno to na jedan inteligentan način izveo da neće jednostavno sam da snosi odgovornost za sve ono što se bude dogovorilo u Vašingtonu i da je jednostavno izbegava ne samo odgovornost, nego jednostavno da je on jedina ta osoba, a zaista nije on jedina osoba koja je dominantna na Kosovu. Stanojković, koji je bio i poslanik u Skupštini Kosova 2001. godine, ne očekuje u ovom trenutku neke veće negativne reakcije kosovske javnosti povodom podizanja optužnica protiv Tačija i Veselija, jer postoje i druge socijalne krize, kao što su i funkcionisanje vlade i pandemija koronavirusa.